U Valjevu je u 63. godini iznenada preminuo vršilac dužnosti direktora javnog preduzeća Kolubara Dragan Živanović. Živanović je bio dugogodišnji tehnički direktor Valjevskog vodovoda. Prošle godine postavljen je za vršioca dužnosti direktora javnog preduzeća Kolubara, koje se bavi izgradnjom akumulacije i brane Rovni. Živanović je rođen 5. oktobra 1954. godine u Krupnju. Posle tehničke škole u Šapcu završio je građevinski fakultet u Sarajevu. Bio je oženjen i otac dve ćerke.